Roditelji slijepe i slabovidne djece zadovoljni su dinamikom implementacije projekta i Jednak pristup učbenicima za slijepe i slabovidne učenike, a ne kriju ni oduševljenje i radost jer će napokon i njihova djeca u školskoj učionici biti ravnopravna sa svojim vršnjacima. U školama na području Tuzlanskog kantona obrazuju se 42 slijepa i slabovidna učenika, a od naredne školske godine njihova školska svakodnevnica trebala bi biti znatno olakšana. Poduzete su aktivnosti u podršci slijepim i slabovidim učenicima, učenicima u ostvarivanju prava na jednak pristup učbenicima. Predstavnici kantonalne vlade, nevladinog sektora i izdavaštva postigli su dogovor da se učbenici prilagode individualnim potrebama. Kao završnu aktivnost projekta provedenog uz podršku koalicije Jednakost za sve, Udruženje građana oštećenog vida Tuzla nedavno je organizovalo okrugli sto o temi Jednak pristup učbenicima za slijepe i slabovidne učenike, a posebna pažnja posvećena je ulozi i upotrebi učbenika za slijepe i slabovidne učenike u praksi. Udruženje je kroz kampanju tražilo donošenje mjera od vlade Tuzlanskog kantona i Ministarstva obrazovanja, a to je da se osnovnim i srednjim školama daju instrukcije da se laptop koristi kao nastavno sredstvo u školama za slijepe i slabovidne učenike i da izdavači ustupe učbenike u PDF elektronskom formatu, kako bi mogli biti dostupni slijepim i slabovidim osobama. Primjena asisativne tehnologije u osnovnim i srednjim školama Tuzlanskog kantona u mnogome će pomoći obrazovanje ove populacije mladih ljudi